neka džamije, Božje kuće, budu mjesta gdje ćemo se mi zaista najrađe sastati. Mi svi, draga braće i sestre, imamo svoje domove. U tim našim domovima često puta se i griješi, ali su džamije izabrana mjesta gdje Allah dželešanu posebno svoju milost izliva. Uostalom, kada džamija se samo postavi sa jednim svojim kamenom, Allah dželešanu za tu džamiju veže 25.000 meleka, koji su njeni čuvari, koji su pratioci toga svega što se dešava upravo. Džamije su kuće koje je Allah dželešanu zapovidio da se radi. I one će se raditi do sudnjeg dana. Muhammed alejhiselatu vesselam sallallahu alejhi ve sellem rekao je jednom prilikom jedan hadis, da nije oni koji klanjaju rani sabah, da nije oni koji prave džamije i da nije oni koji draga srca dijele i potpomažu siromahe. Allah dželešanu već bi davno ukinuo ovaj svijet. Dakle, znači i mi koji, recimo, barem svojim dolaskom ovo počasti smo u džamiju. Ali ako ne možemo napraviti džamiju ko što je to Haj Sahibija uradio, ako ne možemo, nismo još, recimo, došli do tog stepena našim imetkom i našim materijalnim sredstvima, onda ćemo svakako da zaželimo od Allaha da se ovakvih Haj Sahibija što više nađe na ovoj zemlji. Da i što više bude i da džamija bude što više. Što god bude više džamija, ako Bog da, manje će biti gostiona. Što god bude se više radilo dobra, manje će se raditi zla. Što god bude više mjesta gdje se pozivaju ljudi na dobro, a odvraćaju od zla, bit će na zemlji manje zla, a bit će na zemlji više dobra.